godine, znači od 34 do 40%. Prosječna ocjena za političare na skali od 1 do 5. Ovo je pitanje koje standardno postavljamo građanima, da daju ocjenu pojedinačno za sve političare koji su na ovom spisku. I tu tradicionalno već duži niz godina koliko mjerimo ovo, postavljamo ovo pitanje, predsjednik Filip Vujanović zavređuje najveće, dobija tu najveću ocjenu, 2,88, to je prosječna ocjena, posle njega je Milo Đukanović sa 2,75, a odmah zatim Aleksa Bečić, 2,52. Nakon njega predsjednik vlade Duško Marković. Ovdje smo ocjenjivali, tražili građanima da daju ocjene rada ministarstava pojedinačno. Ovdje možete da vidite ocjenu koja se odnosi, ocjena glasi ministarstvo radi veoma i uglavnom dobro. Dakle, takav stav pojedinačno za sva ministarstva. Vidite da ministarstvo sporta i ministarstvo prosvjete su najbolje ocjenjeni. Ministarstvo sporta sa 47,9 i ministarstvo prosvjete sa 42,4. Ovo je ono interesantno pitanje, rating partija. Moram da napomenem da se ovdje, da se na ovom slajdu vide, da se vide rezultati koji se odnose samo na one građane koji su se opredijelili prilikom odgovora. Dakle, nismo računali građane koji su ostali neopredijeljeni. Ovo je trenutno, znači situacija sredina decembra 2017. godine. DPS uživa najveću podršku, a zatim slijede Demokrate i Demokratski front. Interesantno da vidimo trend. Ovdje je samo rating partija koje su preko 1%. Dakle, da bi malo slika bila jasnija. Interesantno je da se kaže da i Demokrate i Demokratski front bilježe rast podrške u odnosu na jun 2017. U tome doprinose i kampanja Demokrata i moguće prenos suđenja koje je u toku. Tako da situacija sa Demokratskim frontom u odnosu na jun 2017. je, da kažem, promijenjena u pozitivnom smislu. Ovo je pitanje koje smo procijenili kao aktuelno u datoj političkoj situaciji. Dakle, pošto su nedavno održani lokalni izbori u nekoliko crnogorskih opština, opozicija tvrdi da je vlast koristila veliki broj nedozvoljenih radnji kako bi pobijedila na tim izborima i pitali smo građane šta oni misle o tome. Dakle, mislim da je DPS dobio pošteno izbore, smatra 27,6% građana. 41% ispitanika misli da je DPS dobio izbore nedozvoljenim metodama, dok 31,5% nema stav ili ne zna. Dakle, veći je broj građana koji smatraju da je DPS pobjedio na lokalnim izborima koristeći nedozvoljene metode u odnosu na one koji smatraju da je pobjeda bila poštena. Napravili smo i jedan prikaz o istom pitanju po partijama. Dakle, oni građani koji bi se opredijelili za određenu partiju u trenutku kad je sprovođena anketa, tako da je napravljena ovdje podjela po partijama. Dakle, vidite da, recimo, građani koji bi u tom trenutku glasali za Demos, recimo, 85,7% njih smatra da je DPS dobio izbore nedozvoljenim metodama. Glasači URE, znači 78,6% njih smatra da DPS dobio izbore nedozvoljenim metodama.
Naravno, građani koji bi u tom trenutku glasali za DPS, 75,1% njih smatra da je naravno DPS dobio poštene izbore. Tako da ogromna većina pristalica opozicije smatra, kao što vidite, da su izbori dobijeni neregularnim nekim metodama.